Jedan brat musliman, on obukao sve u crno, u Sarajevu, kaže najviše dječar, kaže oče, može li jedna marka? Kaže, vidiš da ne radi, nema ono bijelo ovdje, danas nije praznik. Znači, nema u islamu dan praznika, u smislu da ne klanjaš. Ima za žene. Ko, kada žena dobije mjeseci ciklus u našoj vjeri, braćo, nema stida. I žene su govorile, Allah se ne stidi da kaže istinu, pa te ovo Allah posljedice, pitamo o tome i tome. Tada žena ne mora da klanja. A muškarac, pošto nema mjesečno pranje, nikad nema opravdanja. Osim, ako mu Allah digne ruke od njega, uzme mu pamet, dovoljno mu je što je budala. Jer je Allah stvorio budala nad ibreta. Da ti kažeš, alhamdulillah, kad mi Allah dao da znam da je 2+2=4, da nije ni više ni manje. Znači, sad, nema bez žemata, a da ne govorimo 5 vakat namaza. To moramo što prije, a nadamo se da ovdje kome sluša, svi klanjamo. Koliko ima dojaci? Imaju. Vi, meni ono teška breška kad bude najavljeni. Dalje, draga moja braćo, posle, šta treba da rodi taj jaki sad? Treba da rodi bratstvo među muslimanima. Bez bratstva sa Benu Izraimom ništa napred ne vredi. A Benu Izraim je oni ljudi koji niko ni s kim. Kao kaže Kur'an, misli da su jedinstveni, a njihova srca razjedinjena. I zato ima jedna dova koja se uči kada se satu poravnava. Kaže poslanik kada je sratu vas sram, ili ćete poravnati vaše sapove, ili će Allah razjediniti vaše srca. Kaže šeho Radbani, taj velikan koji je iz vašeg naroda i trebate se s tim insanom ponositi. Čovjek koga je Allah Dželešanu uzdigao da je uradio zadnjih 100 godina, što nije čitav umet uradio. Jedan čovjek. Zato arapska poslovica kaže Ređulun ke elfu, elfun ke uf. Čovjek može da vrijedi za 1000 ljudi, a nekad 1000 ljudi ne vrijedi toliko uf. Ništa ne vrijedi. Uf. Ništa znači ne vrijedi. Pa kaže šejh Albani, tumačeći ovaj hadis, kaže, ako ne budu sakovi popunjeni kako treba fizički, Allah će isto tako fizički razjediniti srca ljudi. I ti pogledaš ljude koji neće da poravljaju sam. On je ljud do podne, ne voli sebe. A od podne ne voli nikoga. Vazda mu je pasa na okavinama. Nije gazda u kući ne smije, nije ni zares, a kamo je subjekat. Nikoga ne veda 1%, ali dođe u džaviju i neće da poravnaš sam. I onda vidiš mržnja među džavijskim golubojima. Hajde me mrzi čovjek tamo koji nije na drogiran, pa ne zna je li tunjavak ili akiret. Ili čovjek koji je popio gajku pive, pa ne zna kad će kući doći, će nikad doći. Samo šank i WC, to je njegova relacija. Pa me nešto mrzi, prodavio na haram u njemu. Ali da ne mrzi džavijski golub, koji kaže da je Allah najveći, ja sad im to kažem, to mi nikako ne može ni pod kapu stati, a kamo u glavu. Nikako. Ne mogu shvatiti. Neko nije u redu. Pa zbog toga ta vertikala praće odraži sestre sad. Ja sad. I onda ne moramo ušti mu sadle ili salavate, uro je taj, taj. Znaćemo mi. Neće taj sad samo biti bukvalan. On će se odraziti na naš život. Mi ćemo biti kao jedno srce u jednom tijelu. Znaćemo za stanje i halove svakog brata muslimana. A onda s druge strane niko nas više dirat ne smije. U jak sad niko ne dira.
Ona je igrač na svjetskom prvenstvu, sad vi pratite to puno, jel da? On gleda kad hoće da izvodi slobodan udarac, on gleda onaj živi zid, ima li kakva prazina, ima li kakav strašni stav da se neće poravnati kako treba. I on tu svoju šansu traži. E tako i neprijatelji naši, i njihov, recimo Vema Iblis, on traži našu slabost, ako nam nije sad jak, i onda nas ponizi i porazi, kao što smo evo danas. Sa ovakvom jakom knjigom, kojoj niko nije mogao ukrasti jedan harf, odkako je objavljena, niti dodati još jedan harf, takvom jakom vjerom i moralom, nama se danas drugi smijavaju. Pa stavili arabske države, u red nešto stavili, ne znaju šta će sa nama. A mi moramo biti predvodnici drugi, jer mi znamo kako se formira dunjaluk na pravednim osnovama. I znamo kako je na ahiretu, jer ima puno graj stvari koje nam je poslanik alejhiselatu vesselam i Allah dželešanuhu dostavili. Dalje, draga moja braćo, mi danas živimo u vremenu kada se vode dva rata protiv nas. Vodi se i rat s puškom protiv drugih muslimana. I u Afganistanu se oni koji brane svoju čast nazivaju pobunjenici, pobunili se nešta. A Amerikanac je došao kao mirovnjak, ubija sa granatom od 25 tona. Uništi čitao jedno selo i on kaže, pa mi vama želimo dobro. U prevodu hoćemo da vas nestane. Ali evo ovdje kod nas na Balkanu vode dva rata protiv nas. Malo prije u baru gledam kako je izgledao bar davno nekada. I vidim sve žene po sarom.